Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na vlasnike traktora koji do danas nisu iskoristili mogućnost da besplatno dobiju zaštitne ramove, da se do 15. maja prijave na treći javni poziv za dodelu subvencionisanih ramova, koji je raspisala Agencija za bezbednost saobraćaja. U posljednjih 5 godina u Srbiji su poginula 293 vozača i putnika na traktoru, od kojih je više od polovine stradalo na vanputnim površinama, a statistika pokazuje da je dodela 4613 zaštitnih ramova 2023. godine uticala na smanjenje stradanja vozača traktora. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić na dodeli subvencionisanih zaštitnih ramova na Kvantaškoj pijaci u Kruševcu istakao je da je resorno ministarstvo obezbedilo dodatnih 125 miliona dinara za nove zaštitne ramove, kako bi zemljoradnici koji voze traktore bili zaštićeniji. Vesić je rekao da je prema statistici Ministarstva unutrašnjih poslova pre 2 godine život izgubio 81 vozač traktora, a prošle godine 52. Za 2 godine ove akcije uspjeli smo da smanjimo broj stradalih za 29, iako nastavimo ovim tempom, većina onih koji voze traktore bit će bezbedna, naveo je Vesić i podsjetio da od 1. januara sljedeće godine traktori bez zaštitnih ramova više neće moći da saobraćaju. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković istakla je da je država odlučna da osigura bezbednost poljoprivrednika koja je uz uvećanje subvencije i ulaganje u poljoprivredu ključna. Vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije Branko Stamatović ukazao je na to da je prošle godine 25 vozača traktora stradalo u saobraćajnim nezgodama na putu, a 27 van puta, na njivi, šumi i livadi, jer se traktor prevrnuo. Prethodne godine smo podelili više od 4600 zaštitnih ramova, danas više od 3400. Pokrenut je novi javni poziv koji možete naći na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja i pozivam sve građane koji posjeduju traktore, a nemaju zaštitne ramove, da se prijave i popune zahtev i dobit će besplatne ramove, ali i ispitivanje čime je ispunjena sva neophodna dokumentacija za registraciju, poručio je Stamatović.